pretežno oblačno vreme danas u Novom Sadu. Temperatura u jutarnjim časovima iznosila je 9, a tokom dana 15 stepeni. Jutro je osvanulo uz jak jugoistočni vetar, tokom dana u opadanju do 3 metra u sekundi. Povišen vazdušni pritisak koji nam donosi relativno toplo vreme nad našim područjem iznosi 1001 milibar. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno vreme, ali sa više sunčanih intervala. Jutarnja temperatura biće 6, dok će dnevna dostići 14 stepeni. Duvaće pojačan vetar zapadnih smerova brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak iznosiće 1005 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo podsjećaju vinogradare da se usled toplijeg vremena loza budi, te ako nastupe mrazevi koji su mogući početkom marta, može doći do oštećenja okaca i lastara. Rezidba je uveliko u toku, pri kojoj treba voditi računa da su biljke iscrpljene i neokaljene ušle u zimski period. Ne preopteretiti biljke sa brojem okaca, jedno umereno opterećenje postići i smanjiti ga za 20-30% u odnosu na običajeno. Istovremeno može da se obavi izvlačenje loze ili prethodno da se obavi popravka naslona, zato što su nasloni dosta rasklimani, znači stubovi su rasklimani, žice su opuštene, znači jednostavno učvrstiti stubove, zategnuti žice, izvući lozu. U narednih 5 dana biće promenljivo oblačno vreme sa više sunčanih intervala, osim u četvrtak kada se očekuje povremena slaba kiša. Od četvrtka se očekuje i ponovno jačanje vetra. Najtopliji dani u ovom periodu biće utorak i subota sa 14, a najhladnije u četvrtak sa 9 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike uticaće relativno nepovoljno na većinu hroničnih bolesnika. Osobe sa osjetljivim nervnim sistemom i srčanim problemima kao i astmatičari mogu ostiti izražene tegobe. Promenljivo raspoloženje i glavobolja moguće su meteoropatske reakcije.